U vikendu koji je iza nas pripadnici policijske uprave Lukavac zabilježili su jedno krivično djelo i jednu saobraćajnu nesreću koja se dogodila u naselju Turija, u kojoj je na svu sreću zabilježena samo materijalna šteta. U subotu su pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice gasili kontejner, dok drugog dana vikenda nisu imali intervencija i bili su angažovani na redovnim aktivnostima. Kako su nam kazali iz elektrodistribucije, za dane vikenda na području naše općine uredno je vršena distribucija električne energije. Nije bilo isključenja niti radova na elektrodistributivnoj mreži. I ovog vikenda građani općine Lukavac u velikom broju ljekarsku i medicinsku pomoć zatražilo je u hitnoj službi javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac. Prema izvještaju ljekarskih pregleda je bilo 268, 422 usluge medicinara, 13 pacijenata upućeno je na daljnje liječenje Univerzitetskog klinički centar Tuzla, a zabilježeno je i 8 kućnih posjeta. Iz javno-komunalnog preduzeća Rad Lukavac kažu da je uredna distribucija toplotne energije kao i vodosnabdijevanje u gradskim i prigradskim naseljima. Obavještavamo potrošače pitke vode iz gradskog vodovoda Lukavac da voda iz gradskog vodovoda u potpunosti ne zadovoljava kvalitetu propisanu pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće, ali se kao takva može koristiti za higijensko-sanitarne potrebe. Isporuka i distribucija toplotne energije je uredna, redovan obilazak i kontrola ispravnosti rada podstanica u toku. Vodovoda vrši se po ustaljenom rasporedu. Također iz ovog preduzeća obavještavaju građane da je odlukom općinskog vijeća utvrđena cijena odvoza smeća, ista je ograničena na 2 kante od 120 litara po jednom odvozu. U jednom od članova ove odluke definisano je šta se to smatra, a šta ne smatra kućnim smećem. Kućnim smećem ne smatraju se zemlja, otpadci i ostaci građevinskog materijala, šljaka, podrumsko, dvorišno i tavansko smeće u većim količinama, kao i drugi otpadci koji nastaju u procesu industrijske i zanatske, građevinske, poljoprivredne ili druge proizvodnje i slično. S tim u vezi pozivamo građane koji u zimskom periodu imaju veće količine šljake i pepela na sklapanje ugovora o odvozu istog. U protivnom, svaka veća količina od propisane 2 kante od 120 litara po odvozu neće biti održena. U toku jučerašnjeg dana kvalitet zraka je bio ozbiljno narušen na skoro svim mjernim mjestima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Tuzli, Lukavcu, Zenici, Sarajevu, Goraždu, Živincama, Jajcu i Ivan Sedlu izmjerene su srednje dnevne vrijednosti prašine PM10, čestice promjera manjeg od 10 mikrometara, više od 50 mikrograma po metru kubnom, što čini zakonski propisanu graničnu vrijednost za ocjenu kvaliteta zraka saopćeno iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine. Vrijeme je svakako i novogodišnji praznik, pa ima i upotreba pirotehničkih sredstava. Podsjećamo građane općine Lukavac da se po zakonu o prometu eksplozivnih materija pirotehnička sredstva tretiraju kao eksplozivne materije i da je njihova nenamjenska upotreba kažnjiva. Prodaja, kupovina, odnosno upotreba petardi i drugih pirotehničkih sredstava bez odobrenja nadležnog organa predstavljaju prekršaje, a zakonom su određene i novčane kazne. Naime, ko na javnom mjestu prodaje, kupuje ili nudi petarde ili druga pirotehnička sredstva, kazna od 100 do 1000 konvertibilnih maraka, dok je za pravno lice od 200 do 2000 konvertibilnih maraka. Ko na javnom mjestu ili stana puca iz vatrenog oružja, pali rakete, petarde ili slično, novčana kazna iznosi od 150 do 1500 konvertibilnih maraka. Iz policijske uprave Lukavac navodi da se u većini slučajeva radi o maloljetnim osobama koja koriste ova sredstva i u tim situacijama prekršajno su odgovorni njihovi roditelji, staratelji, odnosno odgajatelji. S tim u vezi apelujemo na građane da se suzdrže od svih oblika korištenja pirotehničkih sredstava, što zbog novčanih kazni, ali i zbog mogućih tjelesnih povređivanja.